da kažemo, pod navodnicima dunjaličke moći i tako dalje. Međutim, to je znači da kažem ukratko, a sad ima jedna stvar koja nas posebno ovdje treba da interesuje. I jedna stvar o kojoj trebamo sigurno da porazmislimo, a to je, pogledajte ovo, da postavimo pitanje kakve veze taj problem u Palestini ima sa nama. Kakve veze na kraju krajeva taj problem, problem muslimana danas u Afganistanu, problem danas muslimana u Čečeni, problem danas muslimana bilo gdje, kakve veze ima sa nama. Međutim, posebno kakve veze ima problem u Palestini. Mi znamo prije svega jedna stvar o kojoj ne trebamo puno govoriti, čemu nas uči to naše islamsko bratstvo. Znači, gdje god ima neki problem, neka poteškoća sa nekim muslimanima, da je obaveza drugih muslimana da pomognu te muslimane. Međutim, kada je u pitanju Palestina, ima tu još nešto više od samog toga. To je prije svega da je ta zemlja sveta zemlja. Jer mi imamo više hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojima se govori o vrijednosti zemlje Šama. U kojima se govori o vrijednosti zemlje Šama. A kada se kaže Šam, znači taj izraz koji se koristi u tradicionalnoj literaturi islamskoj, to obuhvata područje današnje Palestine, Sirije, Jordana i Libana. Znači prije kada bi se reklo Šam, misli se na ove četiri države. I više hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ima u kojima se govori o vrijednosti ove zemlje i o vrijednosti stanovnika ove zemlje. Pa je tako veliki broj ili jedan broj islamskih učenjaka pisao zasebna djela u kojima je sabirao hadise u kojima se govori o vrijednosti Šama i stanovnika Šama. Među njima je bio šejh Islam ibn Tajmije, rahmetullahi alejhi, koji je napisao jedno djelo koje zove Fadail Šam. Znači odlike Šama. Od tih hadisa je hadis, na primjer, koji je zabilježio imam Tirmizi u svom sahihu hadis ibn Dostan, ko što kaže šejh Albani, rahmetullahi alejhi, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Iza fasada ahlu Šami, fala khayra fikum." Iza fasada ahlu Šam, fala khayra fikum. Kada nastane fesad, kada nastane fesad i nered, i kada se pokvari narod Šama, kada se narod u Šamu pokvari, fala khayra fikum. Onda u vama nema hajra. Onda u vama, o muslimani, nema hajra. Znači pogledajte kako ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu mjeru, taj mizan vezao za stanovnike ove zemlje. A to je šta? Da kada se oni pokvare, onda nema hajra ni drugim muslimanima. Što znači da su oni bolji od drugih. Sad imamo također jednu drugu stvar. A to je da mi znamo da je jedan od osnovnih temelja učenja ahli sunnata val džamaata, islamskog učenja, jeste vjerovanje u poslanikov sallallahu alaihi wa sallam Isra i Mi'raj. I Allah jalla šanu to spominje u Kur'anu. Čitava sura se naziva Isra. I na početku ove sure se govori o tom mesđidu. Subhana alladhi asra bi abdihi. Neka je uzvišen onaj koji je dao da njegov rob ovaj ode, to jeste da učini Isra, zati posle toga i Mi'raj. I spominje se tu mesđidu l-Haram. Znači taj mesđid koji se danas, odnosno mesđidu l-Aqsa koji je danas u Jerusalem. Sjetim treća stvar. Draga braćo, u islamu mi znamo da nema svetih mjesta. I da sve to što narod vjeruje, da ima nekakvi svetih mjesta, dovišta, mubarek kamenja, mubarek listova, mubarek vode i tako dalje, poslanik sallallahu alaihi wa sallam u jednom kratkom hadisu, u nekoliko riječi, ispravio to pogrešno shvatanje. I rekao je, kao što je došlo u hadisu Buhari i Muslima od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, la tušaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Putovanja se ne poduzimaju osim radi tri mesdžida. To jest nema putovanja da odeš da vidiš neko mubarek mjesto osim radi tri mesdžida. A to je koji? Mesdžid, Mesdžidul Haram, odnosno Kaaba u Mekki. Mesdžidi, poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, mesdžid u Medini i mesdžidul Aqsa. I mesdžidul Aqsa. Treći mesdžid jeste mesdžidul Aqsa koji se danas nalazi gdje? Danas se nalazi u Jerusalemu. Znači pogledajte kako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam ovaj mesdžid koji se danas nalazi pod okupacijom židova, kako ga je stavio na ovu deređu mesdžidul Harama i poslaniku je sallallahu alaihi wa sallam džamije u poslaniku je sallallahu alaihi wa sallam džamije u Medini. Također imamo hadisa još koji nam govore o vrijednosti namaza, koji nam govore o vrijednosti namaza u toj džamiji. Hadis koji je zato imam Ahmed u svom musnadu od Abdullah ibn Amra
رضي الله تعالى عنه شيخ الباني كاجه ده حديث يردوستوه وكوين فسنه صلى الله عليه وسلم كاجه ده سليمان سين داود وكدا يزورشي سقرانيو بيت المقدسة ده الله جل شانه بوتي وطري دوه ده تراجه ده الله جل شانه تري سواري يدنا وطي سواري زنيا سوار وطي سواري يبيلا ده نيكو ندوجه وواء مسجد قسم رد نمازا أدنى إزاجة بزغريها كيوم ولدتك أمه أدنى إزاجة بزغريها كون دان كدا غير رديلا نيقوا مايكا كون دان كدا غير رديلا نيقوا مايكا بجودي دراغا برجي دانس مسلماني يلا كاجم أغرمنا وچينا مسلمانا نيه أستانيو دا أبوي أبا إبادت نيه أستانيو دا أبوي أبا إبادت إذا توي بريا آلت Hadži je ovdje kod nas bio. Prije kada se išlo na hađ, prolazilo se i kroz Jerusalem, prolazilo se i kroz pored Masjidul Aqsa, zato što je od sunneta, zato što je pohovalo, znači da se posjeti i to mjesto. Znači to je nešto što je došlo u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Međutim, mi danas, nažalost, nismo u stanju da obavimo ta ibadet radi ovog problema o kojem sada ovdje govorimo. I najbolje ćemo shvatiti važnost ovoga problema. Ako pogledamo, šta za nas znači Kaba u Mekki? I šta za nas znači poslanikova sallallahu alaihi wa sallam džami u Medini? Svako naj koji je odšao na hađ, koji je odšao na umru, nije došao ili otišao, a da iz njegovih očiju nisu tekle suze. Zato što je Allah dželle šanu dao u srce svakog iskrenog muslimana da osjeća neku posebnost, da osjeća neku posebnu ljubav prema tim mjestima. Pogledajte Mekke, subhanallah. Znači jedno malo mjesto, koje na naša ovdje da kažemo, kasaba, oko nje sve brda. Međutim, musliman kada dođe, osjeti nešto posebno. Kada dođeš u poslanikov sallallahu alaihi wa sallam džamiju, kada dođeš u Medinu, ne osjeti li čovjek nešto posebno? Čovjek koji nije otišao, koliko želi da ode. Još uvijek ima naši stari hađija koji idu, moleće Allah jalašanuhu da tamo umru. Moleće Allah jalašanuhu da tamo umru. E zamislite, kada bi jedan od tih svetih mjesta bio okupiran. Bil to bio problem koji bi se ovako pojavljivo kada dođe ta neki, kada se pojavi ono problem, neko bombardovanje, kada se pojavi posebno neko ubijanje, kada se na medijima o tome više govori, ili bi to za nas bio problem svakog dana? Sigurno bi bio problem svakog dana. Pa zašto onda problem Palestine? Zašto onda problem Mesjidul Aqsa nije naš problem svaki dan? I zašto posebno ne obratimo pažnju na tu stvar? I zato, draga braćo, ovo je mjerilo koje će nam najbolje pokazati što treba za nas da znači ovo mjesto. Ova sveta zemlja koju je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nazvao svetom zemljom. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam je taj mesjid stavio na rangova dva mesjida. I šta bi mi, kada bi jedan od ta dva mesjida bili okupirani? Bil nam to bio problem koji se ono pojavi nekada, ono nekada uputiš da Allahu dragi daj, da se to ponovo vrati, nekada kada je neka humanitarna akcija, danješ 10, 20, 30 maraka ili 50 maraka i završi problem kod da ga nikad nije bilo. Nek sam ja miran, a šta je tamo, neka im Allah dželešanuhu pomogne. Draga braćo, to, taj problem je problem koji ima veze, koji je vezan sa osnovnim stvarima našeg učenja, sa više aspekata ako pogledamo. I zato taj problem Palestine i muslimana u Palestini, ono što se tamo dešava, sa posebnom pažnjom na to treba da obratimo pažnju. Sada se postavlja ovdje jedno pitanje